Premijer Kosova Albin Kurti rekao je da je Kosovo u procesu dijaloga Beograda i Prištine konstruktivna i kreativna strana, dodajući da bi želeo da se taj proces ubrza, ali i da se postignuti dogovori sprovedu. Ulažemo napore da steknemo poverenje među partnerima. Sve zemlje imaju pravo da idu evropskim putem. Želili bismo da ubrzamo dijalog i primenimo do sada postignute dogovore. Treba pomenuti sav posao koji su radili Priština i Beograd, sve su to glavne komponente za postizanje stabilnosti. Sastanak 2. maja u Briselu je završen pozitivno, gde smo se složili oko sporazuma o nestalim licima. Pozabavili se ovim pitanjem hitno jer su porodice predugo čekale. Kurti je naveo i da Kosovo čini prave korake na svom putu ka Evropskoj uniji. Došlo je vreme da Evropska unija promeni svoj pristup prema regionu. Fondovi Evropske unije moraju biti povezani sa evropskim vrednostima. Kada je reč o regionalnoj saradnji, ratifikovali smo 3 sporazuma iz berlinskog procesa. Konferenciji Inicijativa balkanskih dijaloga prisustvovao je i norveški ambasador na Kosovu Jens Erik Grondahl. On je rekao da vlada Norveške podržava diplomatske inicijative u rešavanju sporova, kao što je to slučaj i između Kosova i Srbije. Današnji sastanak je pravovremen za dijalog i diplomatiju na putu ka normalizaciji i stabilnosti. Regionalna integracija intenzivira konačni dijalog za stabilizaciju, normalizaciju i regionalnu integraciju, a regionalna integracija može da intenzivira taj put. Region se približava Evropskoj uniji i NATO-u i sve je bliži većoj povezanosti i slobodi kretanja za sve. Prema agendi organizatora događaja, današnja konferencija bila je podeljena u 3 panela, od Prespe do Ohrida, šta je sljedeće, Evropska unija i Zapadni Balkan, bezbednost, regionalna saradnja i integracija i energetska bezbednost na Zapadnom Balkanu, izazovi i mogućnosti. Nakon uvodnih govora Kurtija i norveškog ambasadora, konferencija je nastavljena iza zatvorenih vrata. Konferenciju Inicijativa balkanskih dijaloga organizovala je Grupa za istraživanje balkanske politike uz podršku ambasade Norveške na Kosovu i Fondacije za otvoreno društvo.